Ovaj meal prep snimila sam prije 2 tjedna pa nikako objaviti. Neću se uskoro vratiti normalnom ritmu jer vam u prosincu pripremam niz darivanja na profilu pa budite tu. Napravila sam nekako varivo od povrća, prodinsala sam kapulu, mrkvu, peršin i celer pa ubacila kaul, brokulu i mahune. Podlila sam povrtnim temeljcem i začinila. Drago me se svidjela mješavina žitarica kao zamjena za kruh ili krumpir pa smo tako ovaj put jeli. Dok se to krčka napravila sam pečenu zobenu kašu od zobenih pahuljica, suncokretovih sjemenki, kakaa, praška za pecivo, jaja, meda i mlika. Drugu šalicu mlika sam tako dobro centrirala u žlicu da je priletilo u otok i prolilo se i po podu. Pekla sam na 180 stupnjeva 20 minuta. Za to vrijeme pripremila sam slane mafine, pomišala sam 4 jaja i 3 žlice vrhnja, dodala 5 žlica zobenog brašna, sol i papar, pola žličice praška za pecivo, žlicu čija sjemenki, još 2 žlice brašna i čvarke. Pekla sam kaj pečenu zobenu na 180 stupnjeva 20 minuta. Moji su ovo potamanili da ja na kraju nisam ni probala pa sam uskoro opet radila. Napravila sam još i čija puding za doručak, pomišala sam čija sjemenke, mljevene indijske oraščiće, med i mliko. Sebi sam stavila suve smokve, a Sari brusnice. Dragi baš ne voli voćne dodatke pa njemu samo orašići. I to je to, gotovo je kuvanje za radni tjedan. Ispala je i porcija variva viška pa sam ga spremila u škrinju. Dobro će doći kad ne stignemo skuvat. Vidimo se u pripremi za sljedeći tjedan.